Novi sindikat Zavoda za javno zdravlje zahteva neopozivu ostavku Erđike Antić, direktorke ove ustanove, ili njenu smenu od strane Ministarstva zdravlja. U saopštenju ovog sindikata navodi se da je nedostatak adekvatne komunikacije između rukovodstva Zavoda za javno zdravlje i rukovodstva grada povodom neobjavljivanja rezultata analize vode u Aleksandrovačkom jezeru od aprila ove godine nanelo veliku štetu ustanovi i zaposlenima u njoj. Smatramo da direktorka i njeni saradnici imaju obavezu da o svim problemima u oblasti javnog zdravlja, posebno o rizicima i opasnostima po stanovništvo i životnu sredinu, redovno izveštavaju javnost, nadležne organe i organe lokalne samouprave, navodi se u saopštenju novog sindikata.